U narednih 7 dana očekuje nas većinom suvo i toplo vreme. U sredu u Košavskom području vetrovito sa jakim, u južnom Banatu i donjem Podunavlju povremeno olujnim jugoistočnim vetrom. U Timočkoj krajini pretežno oblačno i malo hladnije, povremeno sa slabom sipećom kišom. U četvrtak u zapadnim i jugozapadnim krajevima umereno na oblačenje, a u petak u centralnim i istočnim ponegde sa slabom kišom. Maksimalna temperatura u većini mesta biće od 16 do 20 stepeni Celzijusa, a za dane vikenda biće u manjem padu. Premda se većina stanovništva raduje toplom vremenu i čini se nikad duže miholjskom letu, nadprosečno toplo vreme za ovo doba godine mnogima uopšte ne prija. Građani Srbije svih starosnih grupa žale se na malaksalost, tromost, pospanost, pada im raspoloženje, boli ih glava, osjećaju se nekako čudno. Da je ova pojava aktuelna, potvrdili su i lekari, ali i naveli da nam teže period tek predstoji. Svaka nagla promjena temperature teška je za organizam. Menja se vazdušni pritisak, što se automatski odražava i na srčani pritisak, a to predstavlja veliku opasnost za građane, na prvom mestu za srčane bolesnike. Nove promjene vremenskih uslova koje se mogu očekivati bit će podjednako opasne. Hronični bolesnici su na prvoj liniji fronta, ali i ostatak stanovništva trebalo bi da povede više računa o svom zdravlju u predstojećem periodu. Građani su teško podneli skok temperature, ali će teško podneti i pad koji nas očekuje. Očekuje se veći broj poziva i veći broj anginoznih bolesnika, ističu lekari. Oni apeluju na građane sa hroničnim oboljenjima da odmaraju i ne izlaze iz kuće bez preke potrebe, dok se vrednosti temperature vazduha ne ustale. Imperativ za hronične bolesnike u narednom periodu je redovno uzimanje terapije, redovne kontrole i zdrav život. Zdrava ishrana, dosta tečnosti i odmor su neophodni i zdravom delu stanovništva, kako bi uspješno prebrodili vremenske uslove koji slede. Za jačanje imuniteta preporučljivo je i uzimanje suplemenata i unošenje vitamina i minerala u prirodnim oblicima. Kako bi se izbjegle respiratorne infekcije i prehlade, savjetuje se da građani nastoje da što više vremena provode na svežem vazduhu, da često vetre prostorije, ali i da se oblače skladno vremenskim uslovima. Ovakvi vremenski uslovi po svojoj štetnosti za ljudski organizam mogu se izjednačiti sa nadprosečno visokim letnjim temperaturama, ali i prirodnim vremenskim nepogodama, kažu stručnjaci.